Dobar vam dan, poštovani gledaoci, i dobrodošli u novo izdanje magazina Info Novi Grad. U nastavku pogledajte. U toku su radovi na proširenju dijela ulice Džemala Bjedića u Sarajevu sa 2 na 4 trake. Ovim projektom će se u velikoj mjeri rasteretiti glavna gradska saobraćajnica. U novogradskom naselju Riječica po prvi put klanjan Bajram namaz u novoj džamiji Mesudija. Zlatni momci, četverostruki prvaci Evrope i šestorostruki prvaci Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci osvajači 10 titula pobjednika Eurolige u općinu Novi Grad ponovo donijeli zlato. 4 člana iz bokserskog kluba Novi Grad učestvovaće na evropskom prvenstvu. Svojim trudom, umijećem, ali i jakom borbom došli su do zavidnih rezultata. Na radost mnogobrojnih mališana i njihovih roditelja u naseljima Buča Potok i Otoka obnovljena 2 dječja igrališta te upotpunjena novim rekvizitima za djecu. U toku su radovi uređenja parking površina i pristupnih saobraćajnica na Dobrinji. Neiskorišteni prostor pretvara se u novih 25 parking mjesta. Cilj je relaksirati saobraćaj u mirovanju. Radovi na proširenju dijela ulice Džemala Bjedića u Sarajevu sa 2 na 4 trake su u toku, a ovaj projekat jedan je od najvažnijih u općini Novi Grad, jer će u velikoj mjeri rasteretiti glavnu gradsku saobraćajnicu. U toku su radovi i na izgradnji kružnog toka uz trgovački centar Bingo, a u pripremi je i izgradnja kružnog toka kod preduzeća Gras. Detalji u nastavku. Radovi na proširenju dijela ulice Džemala Bjedića u Sarajevu sa 2 na 4 trake su u toku, a zahvaljujući vještini projektanata i radu općinske službe za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, napravljen je i prostor za jedan novi bulevar kroz općinu Novi Grad. Inače, radovi na samoj rekonstrukciji ceste započeli su u aprilu ove godine, a sve do tada trajale su zamjene podzemnih instalacija, jer uz projekat proširenja i rekonstrukcije ceste izvršena je potpuna zamjena elektrovodovodnih i telekomunikacijskih instalacija, kao i novi sistem odvodnje oborinskih voda kojeg ranije nije bilo, ali i nova obostrana rasvjeta saobraćajnice i pješačke staze uz zeleni pojas na velikom dijelu saobraćajnice. Ovih dana izvode se radovi na izgradnji kružnog toka neposredno uz ulaz u trgovački centar Bingo, a u pripremi je izgradnja kružnog toka kod preduzeća Gras. Paralelno, u toku su poslovi vezani za projektovanje i 3. kružnog toka, koji će ulicu Džemala Bjedića povezati sa 9. transverzalom. Jedno je sigurno, projekti ulice Džemala Bjedića i 9. transverzale predstavljaće jednu novu cjelinu koja će znatno rasteretiti primarni saobraćaj kroz općinu Novi Grad. Projekte zajednički realiziraju općina Novi Grad Sarajevo i direkcija cesta kantona Sarajevo. Nakon što je u maju prošle godine postavljen kamen temeljac za džamiju u novogradskom naselju Riječica, čijih 5000 mještana do sada nikada nije imalo džamiju za obavljanje vjerskih i edukativnih obaveza, simbolično prvog dana Kurban Bajrama otvorena je džamija Mesudija i klanjan prvi Bajram namaz u njoj. Detalji u nastavku priloga. Prije godinu dana u prostorijama Vakufske direkcije Sarajevo potpisan je ugovor o izgradnji nove džamije sa pratećim objektima u naselju Riječica između Vakufske direkcije, Međlisa Islamske zajednice Sarajevo i Vakifa gospodina Mesuda Hrbata, nakon čega je upriličena i svečanost postavljanja kamena temeljca
za izgradnju nove džamije u ovom novogradskom naselju. I tada, baš kao i danas pri otvaranju, prisutni su istakli važnost izgradnje džamije kako bi mještani ovog naselja konačno imali priliku da sve svoje vjerske, odgojne i obrazovne potrebe obavljaju u novoizgrađenoj džamiji. Volje je bilo odavno da se ta džamija pravi, bilo u Rječici, bilo u Reljevu, međutim, evo, tek je sad došlo to pravo vrijeme, a džamija je jako potrebna jer stanovništva ima poprilično dovoljan broj. Ta djeca su do sad izgubila puno, generacije i generacije djece su izgubile zato što nisu imale uslova za mektepsku nastavu. Uzrok su i prijevoz koji je neredovan, pa nisu mogli putovati do Bojnika da bi se mogli, a roditelji se nisu mogli tek tako ni organizovati, obzirom da većina njih i radi vikendom, tako da se to nije moglo ispoštovati. Pa se to jedno vrijeme organizovalo u nekim kućama, uz angažovanje nekog od efendija, ali je to sve bilo malo, a pogotovo ono što je vjeronauke u osnovnim školama, to je nedovoljno da bi se ipak mekteb je mekteb. A da ne govorimo za ostale namaze, vakte, bajrame, ramazane i tako dalje. Ove sedmice, baš u Mubarek danima Kurban Bajrama, nova džamija Mesudija otvorila je vrata za sve mještane, dobronamjernike i novograđane koji su klanjali Bajram namaz u novoj prelijepoj džamiji. Posle 20 i nešto godina, ja sam u 98. godine ovdje, dobili smo priliku da klanjamo prvi put Bajram namaz u našem naselju Rječica. Bio je veliki broj ljudi, kako iz ovog mjesta Rječica, tako iz okolih mjesta Zabrđe, Briješće, Dobrošević. Pa vjerujte da nam džamija mnogo znači. Ova Rječica sadrži, mislim, ovo mjesto Rječica 5.500 stanovnika. Od velikog značaja, kako za stariju, tako i mlađu populaciju. Mi koji imamo djecu, ja kao prvi dvoje djece, da nam je značaja, dobili smo i mektep. Imaju djeca gdje da idu da se obrazuju, da šta nauče. A djeca kao djeca vole da uče, kako u našoj zemlji, tako i u svijetu. Desetogodišnji Sedin živi u Njemačkoj, a u Rječicu dolazi kod nane i dede. Ja se radujem što se ovdje napravila džamija, zato što idemo u Njemačkoj isto u mektep, idemo u Sufaru. Sad i ovdje možemo učiti. Nakon što je dugo vremena tražena adekvatna lokacija, mještani su zahvalni i zadovoljni što je džamija sagrađena baš na ovom mjestu, jer svojom ljepotom džamija Mesudija je uljepšala cijelo naselje, dodaju. Podsjećamo, Mesud Hrbat je vakif koji je ranije uvakufio zemljište i finansirao izgradnju kompletne džamije sa pratećim objektima. A na radost mnogobrojnih mališana i njihovih roditelja, u naseljima Buča Potok i Otoka obnovljena su dva dječja igrališta i upotpunjena novim rekvizitima za djecu. U ulici Adema Buće izgrađeno je potpuno novo igralište, tako što je postojeće rekonstruisano i značajno prošireno, te je obogaćeno novim sadržajima za djecu. Urađene su i pristupne staze, nova ploha sa antistres gumenom podlogom, te je igralište prilagođeno i djeci najmlađeg uzrasta. Osim toga, uz postojeće rekvizite, djeci je sada na raspolaganju i nova kula sa mostom i toboganima, a postavljene su i nove parkovske klupe i korpe za otpatke, te je cijeli prostor ograđen. A obnova dječjeg igrališta u ulici Brčanska kod obdaništa Dunja na Otoci u završnoj fazi, te u narednim danima stoji na raspolaganju najmlađim sugrađanima. Dida me uvijek vodi u park i živim na dobrim. Ljude, tobogan i neke otiče koje se mogu ljujati, neke druge ljude. Bude nekoliko djeca, nemam pojma, ali šta? Danas nisu tu. Firma Grakop izvodi radove uređenja parking površina i pristupnih saobraćajnica na Dobrinji. Jedna od lokacija je izgradnja parking površine na Dobrinji A u ulici Branislava Nušića pored A transferzale, gdje je održan izbor sa građanima mjesne zajednice Dobrinja A, na kojem se prezentiralo rješenje za izgradnju nove parking površine sa cirka 25 parking mjesta. S obzirom na to da je u pitanju neiskorišten prostor uz transferzalu, ovim parkingom će se saobraćaj značajno relaksirati. Nakon što je uređen novim cvjetnim vrstama, zeleni dio unutar kružnog toka na Mojmilu odnedavno krase simboli 14. zimskih olimpijskih igara
logo i olimpijski krugovi kao podsjetnik na nezaboravne olimpijske dane 1984. godine, kada je ovo naselje izgrađeno za potrebe održavanja olimpijskih igara u Sarajevu. Odbojkaški klub invalida Fantomi osnovan je 1995. godine s ciljem okupljanja osoba s invaliditetom, stradalnika rata i od tada niže uspjehe. Prvak Evrope prvi put su postali 2004. godine u njemačkom gradu Leipzigu, a osim što su višestruki prvaci Evrope, dvostruki su osvajači kupa, ovog mjeseca Zlatni momci u općinu Novi Grad donijeli su još jednu titulu prvaka Bosne i Hercegovine. Zlatni momci, četverostruki prvaci Evrope i šestorostruki prvaci Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci, osvajači su 10 titula pobjednika Eurolige, reprezentativci i članovi odbojkaškog kluba invalida Fantomi. Klub okuplja oko 30 osoba, od kojih je aktivnih igrača 18. Mirzet Duran, kapiten je odbojkaškog kluba invalida Fantomi od 2012. godine, a odbojku je počeo trenirati od svoje 16. 2016. godine sam član prve postave Fantoma i član reprezentacije. Prvi zvaničan nastup sam imao 2008. godine na paraolimpijadi u Pekingu. Ova paraolimpijada koja slijedi je paraolimpijada u Tokiju, za mene je četvrta paraolimpijada. Do sada smo imali poprilično uspjeha, ja imam 2 srebra i 1 zlato sa paraolimpijskih igara. Nadamo da će ove godine biti zaista uspješno. Nama je kao i svaki put cilj finale. Borit nam se, imamo zaista jake protivnike, ali mislim da i mi vrijedimo u ovom sportu, tako da ćemo dati sve o sebi. Općina Novi Grad sufinansira programske aktivnosti sportskih klubova i društava sa svog područja, koji ostvaruju zapažene rezultate tokom takmičarske sezone, kao jedan vid podrške razvoju sporta u lokalnoj zajednici i nagrade onima koji postižu rezultate. Pa što se tiče opštine Novi Grad, to je naša matična opština, ima sjedište kluba i u opštini Novi Grad. Zaista imamo fantastičnu saradnju i od prethodnih vlasti, a i pogotovo sada kada je gospodin Efendić na funkciji. Dvorana u kojoj mi treniramo je zaista vrhunska dvorana i mislim da pruža najbolje uslove za ovaj sport kojim se mi bavimo. Mislim da opština daje dovoljno klubu, isprati sve naše aktivnosti. Odbojkaši ovog kluba nedavno su osvojili još jednu titulu šampiona Bosne i Hercegovine u najvećem derbiju evropske sjedeće odbojke. Odbojkaški klub invalida Fantomi osnovan je 1995. godine s ciljem okupljanja osoba s invaliditetom, stradalnika rata i od tada niže uspjehe. Prvak Evrope prvi put postali su 2004. godine u njemačkom gradu Leipzigu. Momci, osim što su višestruki prvaci Evrope, dvostruki su osvajači kupa, a pored toga i jedna velika, složna porodica. A pristalice boksa tvrde da je boks sport koji ima plemenitu vještinu, odnosno da bokser, iako direktno napada protivnika, ujedno prema njemu gradi i duboko poštovanje i sportski duh. Posjetili smo bokserski klub Novi Grad, čiji se članovi u centru Safet Zajko vrijedno spremaju za evropsko prvenstvo. Ja sam Emir Kunovac, treniram 4 godine boks i boksaću na Evropu. Tar Kunovac, treniram već skoro 4 godine boks i učestvujem na Evropskom prvenstvu za školarce. Ja sam Ajzuš, treniram u klub Novi Grad i učestvovat ćemo na Evropskom prvenstvu za školarce. Ja sam Eldin Hodžić, treniram boks već 3 godine, plasirao sam se na Evropsko prvenstvo i očekujem najbolje rezultate. Ova 4 školarca uzrasta 13 i 14 godina iz bokserskog kluba Novi Grad učestvovat će na Evropskom prvenstvu. Svojim trudom, umijećem, ali i jakom borbom došli su do zavidnih rezultata, ističe njihov trener Jasmin Peštek. Od ukupno nekih 12-13 članova reprezentacije iz bokserskog kluba Novi Grad nastupat će 4 boksera. Bokserski klub Novi Grad radi i egzistira već dugih 15 godina. Broj je 40 članova, od kojih su njih 25 registrovani kao takmičari, koji nastupaju u Prvoj ligi federacije i Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Uvrštavanje ženskog boksa u olimpijsko društvo izuzetno je populariziralo ovaj sport među djevojkama. Peštek ističe da predrasuda ima, ali ne i u njihovom klubu, jer i djevojke osvajaju zavidne rezultate. Pored muškaraca, tu imamo i ženski boks.
znači da nema tu predrasuda, da je boks isključivo samo muški sport, da se tu zadobijaju neke velike povrede, batine i tako to. Znači ovdje imamo evo trenutno na treningu Itaru Bohatjuk koja trenutno ima bronzanu medalju sa prošlog evropskog prvenstva u boksu. Tako da to je jedan pokazatelj da se i u ženskom boksu može napraviti rezultat i karijera. Član upravnog odbora bokserskog kluba Novi Grad osvrnuo se na vremensku odrednicu nekadašnjeg načina treniranja. Kazao je da nova generacija ima bolje uslove kako brzo, ali uz veliku volju i htjenje, postati dobar borac, bokser i sportista. Možemo reći da je to razlika drastična iz jednog aspekta, jer su da uslovi bili puno loši za razliku od današnjih. Puno se je putovalo, dakle bile su dvije sale u cijelom gradu da se treniralo, pa obzirom da smo mi jeli iz ovog dijela grada, odnosno iz Novog Grada, ja sam trenirao gore u centru tačije na Bjelavama, pa se moralo s biciklom ići na treninge i vraćati, tako da samo taj pokazatelj je nešto što je ogromna razlika. Dakle, da bi bio takmičar, da bi bio, da ne kažem, bokser, treba užasno velika volja, želja, htjenje i sve ono što traži za jednog sportaša. Izdržljivost, fizička i mentalna forma, kondicija, refleksi, adrenalin i neizvjesnost glavni su aspekti ovog uzbudljivog sporta. Mladim takmičarima, nadama kluba, ali i naše zemlje, želimo mnogo sreće, zavidnih rezultata i čvrstih udaraca. Petre, što ti se dogodilo? Sreo sam starog tatinog prijatelja. On me prihvatio. Neko vrijeme je prošlo od kako su Petar, Zecimir i Tomica zakopali ratnu sjekiru, barem prividno. Biba, Tomica i Zečevi osnovali su improviziranu obitelj, ali unatoč svim nastojanjima Petar nikako da se riješi svoje nestašne reputacije. Tražeći avanturu izvan sigurnosti vlastitog vrta, Zecimir otkriva cijeli novi svijet u kojem se njegovi nestašuci cijene, ali u trenutku kada njegova obitelj odluči sve riskirati kako bi ga pronašla, Petar mora odlučiti kakav Zec želi biti. Petar Zecimir 2, skok u avanturu, ovog vikenda u kinu Novi Grad. U subotu su projekcije u 13 i 16 sati, a u nedjelju također u 13 i 16 sati. Cijena karte je simbolični 3 konvertibilne marke. Prodaja karata počinje 30 minuta prije početka projekcije. Uživajte! Uskoro u kinima. Okupili smo se danas da spojimo Beu i Tomasa u svetom braku. Podnosiš ovo tako dobro. On je dobar čovjek. Mrzio si tog lika. Sada smo bliski. Čestitam novom roditelju. Ne tako bliski. Ocu. Ocu? Ocu. Ne, nisi moj otac. Petre, Petre, prsten. Evo, oprosti. Vi ste autor? Zapravo je to Zečja priča. Ja sam je samo zapisala. Gle, tata, Petar Zecimir. Ne sviđa mi se što sam ja glavni lik. Malo je zločest. Što? Vi ste Petar? Ovisi tko pita. Petre, pazi što radiš. Evo, vidiš da me ne voli. Ma mislio je na sve nas. To sam rekao tebi, Petre. Baš tebi. Kloni se, nevolja. Nevolja, nevolja. Ako svi misle da sam takav, bit će mi bolje bez njih. Ma daj! Ovo proljeća. Spremite se. Što tako buljiš, Dobrice? Prijavit ćeš me. Nisam ja Dobrica. Kažu da sam zločestoća. Odavde na putu grad. Ti si Petar Zecimir? Da. Bio sam najbolji prijatelj tvoga oca. Ja sam Barnaby. Ti si opak i Zec, kao i on. Gdje su Zečevi? U svojoj jazbini. Siti gdje vole biti. Živjet ću zauvijek! Vraćam se tu! Bježite! Petar Zecimir. Skok u avanturu. Pridružim se. Mogu ja to. Zabavno je. Malo ubrzavam. Sad već puno ubrzavam. Jaj, Leni! I
zato se odrasli ne smiju ponašati kao djeca. Uf. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom izdanju magazina Info Novi Grad. Budite sa nama i sljedeće sedmice u istom terminu, a do tada lijep pozdrav!